Na naslovnoj fotografiji videa su Jevgenij Prigožin i zaposleni u Wagneru ispred već poznatog spomenika tenku T-34 u Bahmutu. Uništen je štab ukrajinske 59. motorizovane brigade, veliki gubici Kijeva duž linije fronta. Svakodnevno oružane snage Ukrajine u području Krasnog Limana gube po 130 vojnika i 9 komada tehnike, saopštilo je Ministarstvo odbrane Ruske federacije. Ruska vojska je likvidirala više od 180 pripadnika oružanih snaga Ukrajine u pravcu Donjecka. Ruske trupe su uništile više od 65 ukrajinskih vojnika i haubicu na južno-donjeckom i zaporoškom pravcu. Zaustavljena su dejstva 10 diverzantsko-izviđačkih grupa oružanih snaga Ukrajine u pravcu Kupjanska. Ruske trupe su likvidirale oko 50 vojnika i uništile haubicu D-30 oružanih snaga Ukrajine u pravcu Hersona. U blizini sela Memrik u Donjeckoj narodnoj republici uništen je štab ukrajinske 59. motorizovane brigade.